Zaista mi je drago da se danas obraćam ovdje u ime Ministarstva socijalnog staranja, brige o porodici i demografiji i u svoje lično ime i da na taj način još jednom budem dio Senior Festa, ovog događaja koji promoviše solidarnost, poštovanje, takmičenje svakako, ali i brigu o starijima. Ove godine po 3. put i drago mi je da sam već 2. puta ovdje i svakako to nekako polako prerasta u tradiciju. Ovaj događaj na neki način i pokazuje pravac u kojem treba da se krećemo, a to je briga o starijima koja treba biti konstanta, jer stariji naši sugrađani nisu neko ko je korisnik sistema, nego je neko ko je izgradio ovaj sistem, neko ko je čuvar mudrosti, neko ko je čuvar iskustva i u tom smislu sistem jednostavno treba da vodi računa o njima i da im se oduži za sve ono što su oni godinama radili. Ministarstvo socijalnog staranja, brige o porodici i demografiji, Vlada Crne Gore radit će ono što je i njihova obaveza, a to je kreirat će politike koji na najbolji način probaju da promovišu brigu o starijima. I u tom smislu čini mi se da smo uradili dosta, uvijek ima još dosta posla. Ono što nam je glavna stvar u narednom periodu jeste da u skladu sa strategijom deinstitucionalizacije promovišemo deinstitucionalizaciju, razvijamo usluge i na takav način želimo naše starije sugrađane što duže zadržati u porodici, u poznatom okruženju i na takav način osmisliti sistem koji će njima biti pogodniji. Svakako, uvijek će postojati ljudi koji imaju potrebne institucije i u tom smislu osnažujemo institucije da rade svoj posao na najbolji mogući način. Mogu reći da sam ponosan na to kako rade domovi starih u Crnoj Gori, svih 5 domova, počeo od Grabovca, Doma starih Podgorica, Doma starih Nikšić, Bilo Polje, Pljevlja. Uskoro ćemo imati još jedan dom, svakako je tu i Komanski most koji svaki puta daje svoj doprinos. Ovim putem pozdravljam sve učesnike iz ovih institucija, pozdravljam goste koji dolaze iz okruženja, iz Srbije i Bosne. I ta saradnja među institucijama jeste i za nas jedna velika pobjeda, jer samo saradnjom možemo unaprijediti stvari. Možda simbolično na današnji dan, 9. maj, Dan Evrope, Dan pobjede, pobjede dobrog nad zlom i u tom slučaju želimo da promovišemo vrijednosti pozitivne, takmičarske. Čestitam svim takmičarima, želim da najbolji pobjedi. Neka Dom Stari Grabovac malo popusti, neka bude dobar domaćin, neka takmičenje počne, neka igre počnu. Hvala vam.